Priča o reorganizaciji BiH u racionalnu organizovanu državu trebalo bi da bude otvorena 2016. godine, rekao je Čović i istakao da BiH treba preurediti kroz 4 federalne jedinice. Mi predlažemo da to budu u konačnici 4 neke cijeline, mi predlažemo da to budu federalne jedinice sa vrlo jasnim elementima zaštite manje brojnog naroda u svakog od njih, ali to je neko buduće vrijeme. Za početak jednostavno trebamo poručiti da smo tu, da se ne može bez legitimnih predstavnika Hrvata uređivati Bosna i Hercegovina i da zajedno sa Bošnjacima, Srbima i svima onima koji se ne izjašnjavaju kao predstavnici konstitutivnih naroda gradimo, ja bih rekao, uspješniju, bolju evropsku Bosnu i Hercegovinu. U deklaraciji koju je usvojio Hrvatski narodni sabor traže se izmjene izbornog zakona BiH u vezi sa izborom predsjedništva BiH. Delegata za Vijeće naroda Federacije BiH i Vijeće naroda Republike Srpske da bi se omogućilo da se ispoštuje legitimitet sva tri naroda i da bi se onemogućile manipulacije i majorizacija. HNS predlaže i promjene zakona u vladama entiteta tako da bude neophodna podrška trećine predstavnika svakog od konstitutivnih naroda za donošenje odluka u vladama. U deklaraciji se također navodi. S obzirom da smo postojeći ustav dobili na međunarodnoj konferenciji kao dio mirovnog sporazuma i uz garancije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, smatramo, ako unutrašnjeg konsenzusa nema, da je logično da Bosna i Hercegovina dobije novi ustav na novoj međunarodnoj konferenciji o Bosni i Hercegovini. Ustav koji će kreirati simetričnu federalnu državu u odnosu na tri konstitutivna naroda. U deklaraciji se navodi da je potrebno odmah donijeti novi zakon o javnom RTV sistemu u kojem će se jasno prepoznati tri nacionalna entiteta i identiteta u BiH, te je potrebno reformisati poreski sistem radi pravednog prikupljanja i raspodjele javnih prihoda. Prema riječima predsjednika glavnog vijeća HNS-a Bože Ljubića, deklaracijom Hrvati žele ojačati BiH i obezbijediti joj evropsku budućnost. Mi tvrdimo da federalizam čuva Bosnu i Hercegovinu i odbacujemo sve, da tako kažem, stigme koje idu ka podjeli Bosne i Hercegovine, jer prvi naslov našoj deklaraciji glasi Bosna i Hercegovina naša domovina. Predsjednik HDZ-a 1990 Martin Raguž ocijenio je da je federalno uređenje najbolje i dodao da je njegova stranka još prije godinu dana izašla sa prijedlogom cjelovitog uređenja BiH, a ne samo jednog njenog dijela. Podrška HNS-u i usvojenoj deklaraciji stigla je iz Hrvatske od lidera HDZ-a Tomislava Karamarka, što je izazvalo oštru osudu Demokratske fronte Željka Komšića, koja u saopštenju ističe da su stavovi Karamarka i HNS-a ratno-huškački i pokušaj postizanja ratnih ciljeva mirnodopskim putem. I članovi glavnog odbora SDP-a BiH ponovili su danas dugogodišnji stav da nije moguća daljnja razgradnja države i da će BiH uvijek biti zajednička država svih njenih građana i naroda. Ja ne mislim uopšte da je to bezazleno. Prije svega mislim da se HDZ vješto krije iza Hrvatskog narodnog sabora, koji je jedno udruženje građana HDZ-a, i da na osnovu pozivajući se na Hrvatski narodni sabor bježi od sankcija koje bi eventualno mogle doći prema HDZ-u. Predsjednik HDZ-a BiH i član predsjedništva BiH Dragan Čović ponovo je izabran za predsjednika HNS-a. Čović na saboru nije imao protiv kandidata. Na zasjedanju HNS-a u Mostaru učestvovalo je oko 500 delegata iz 12 stranaka.